Za Marka je pekarstvo svakodnevica u školskoj radionici, ali i u porodičnoj pekari, gde već radi i nastavlja tradiciju. Bio je i u programu stipendiranja učenika. Šta je naučio za 3 godine dokazao je i odličnim rezultatima na republičkom takmičenju kroz praktični i teorijski deo. Na kom sam dobio 24 poena i samim tim sam stekao pravo da sljedećeg dana radim kiflu praktično. Pravili smo 5 kifli, od kojih su se 3 ocenjivale. Najbitnije je zames uglavnom da ispadne kako treba i završno oblikovanje. Bio je 8. u konkurenciji đaka iz 32 škole. Pripreme su počele u septembru, a najbolji sa školskih su predstavljali školu na republičkom takmičenju. Učenici 3. razreda ove školske godine imaju proizvodnju peciva, kolača i testenina i upravo je taj praktični deo proizvodnje pekarske kifle bio na republičkom takmičenju, tako da smo kroz praktičnu nastavu, znači od samog početka, krenuli da radimo. A što se tiče teoretskog dela, on je obuhvatao pitanja iz proizvodnje hleba, higijensko-tehničke zaštite na radu, HACCP standarda i osnovnih sirovina u pekarstvu. Ono što je posebno za nas značajno da smo od prvog takmičenja koje je održano sad već davne 97. u kontinuitetu prisutni na svim takmičenjima i uvek nas predstavlja veći broj đaka. Domaćin ovogodišnjeg 21. državnog takmičenja bila je škola iz Požege. Ovo je bila prilika i za sticanje novih znanja, druženje sa vršnjacima, ali i obilazak još jednog dela Srbije. Jedan izlet na kom smo posetili Potpećku pećinu i videli smo kako prave njihovu grnčariju. Nova prilika za nova znanja i iskustvo je nagradno putovanje. Naša škola dodatno ove đake stimuliše nagradnim putovanjima, pa će i tako đaci koji su učestvovali na ovom republičkom takmičenju biti deo jednog lepog projekta razmene đaka sa našom partnerskom školom iz Gabrova, tako da će tamo negde početkom maja meseca boraviti 5 dana u stručnoj gimnaziji za tehnologiju hrane i turizam u Gabrovu. Među učenicima koji će putovati u Bugarsku i koji su uspešno predstavljali školu na republičkom takmičenju su i Nikola Stojanović, budući prehrambeni tehničar, i budući mesar Veljko Đošić. U međuvremenu đake mlekarske škole očekuje učešće na 3 smotre pekarstva u Aleksincu, Prokuplju i Nišu.